bi džma'in. Hvala je zavala pripada uzvišenom Allahu Đelešanu, neka je salavat selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, našeg uzora i puta u našim životima, ogledala u našim djelima. Neka Allah blagoslovi mir na njegovu časnu porodicu, plemente ashabe, naše šehide, na sve one koji slijede Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, iskreno čineći dobra djela do sudnjega dana. Draga i cijenjena braćo, dragi majke, sestre, djevojke, dragi momci, selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Meni je Hafiz Amar opet zamolio i da budem tu, a ja sam vrlo rado pristao i ovo da govorim vam, i evo, čast mi je, zadovoljstvo da se večeras ovdje družimo i molim Allah Dželešanu da ovo bude zbog njegovog zadovoljstva, u njegovo ime, da nam Allah ovo u Kabul i svima imeni, evo, da odriješi jezik i da u Kabul ovo što ćemo govoriti, vama da da iskrenost vašem slušanju. I važna je tema i da evo, ova, ja sam iskoristio ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što mi je Hafiz Amar zadao, da neku drugu stvar kažem, jer vidjet ćete sami da je hadis potpuno jasan. Mislim da nam je ova stvar o kojoj treba da govorimo potpuno, kako zove, jasno. Hadis koji je, evo, večeras Imam Buharija prenosi od Abdullah ibn Umara, koji kaže sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, kaže, klanjao sam na Mini. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znamo da je u svoj život i završio, da je preselio poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medini, kaže, a ovo je Mek, kaže, klanjao sam na Mini dva rekata, kao i sa Ebu Bekrom, kao i sa Omerom i Osmanom, radijallahu anhu, u početku njegove vladavine, koji je potom klanjao potpuni broj rekata. Znači, ovaj hadis govori, poslanika alejhi selam, govori o skraćivanju namaza na putu. Znači, mi znamo inače da ovo su neke mektepske lekcije koje su nam potpuno jasne, i sad da vrtimo ovo pola sata, da vam vrtim tu lekciju, ne, nikakve potrebe niste. Znate, to možete da skratite, je vrlo jasna stvar. Sad nema potrebe da vam dolazimo u detalje i da cjepidlačimo, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, propale su cjepidlake. I sad ja vidim nekada da u ovom vremenu mi danas, kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte puno zapitkivati, jer kaže, ono što nekada ćete nešto pitati, potpuno jasna stvar. Isto, da ne budemo kao oni u suri Bekare, kad kaže Allah Dželešanu, zakoljite kravu, pa kaka krava, pa vaka, pa kaka vaka, pa vaka, pa još kaka vaka. I Allah im samo još više i više otežava. Skrovati namaz i jednostavno, evo, Allah ti dao tu olakšicu, ruhsu, i to je tu. Ali evo, samo da nekoliko stvari kažem, vezano za toga, stanje uopšte putnika, ovo govori o skraćivanju namaza, odnosno o stanju putnika. Allah Dželešanu, vi znate, ne samo o namazu, nego kada smo putnici, negdje sve, evo, svako, ko je prvo u našem mesabu, znači ko je putnik, onaj koji je otišao od svoje kuće dalje od 80 km i koji se tamo ne namjerava zadržati više od 15 dana. Znači, ko je ispod 15 dana dalje od 80 km, znači to je putnik po našem mesabu. Znači, to su mektepske neke lekcije. I taj, znači, i za njega imaju neka pravila. Vi znate da, na primjer, sami post, kaže Allah Dželešanu, kad u ajetima, evo sad smo izašli iz mjeseca Ramazana, Allah Dželešanu kaže, ali putnik može, znači može da ne posti. Pazi, znači Allah mi je dao tu olakšicu, bez obzira kako išu avionom, vam, do sudnjeg dana, on može da ne posti. I to je njemu Allah Dželešanu dao poklon. Također, na primjer, evo, ne znam, znate za, ne znam, propis o mestvama. Pa da potiranje po mestvama, na primjer, traje 24 sata, onom je čovjek koji kod kuće, 72 sata putniku. Znači, tri dana čovjek ne mora da skine mjesto ako je na putu. Zašto? Zato što je put, kakav god da je put i kakav god da je prijevozno sredstvo. Evo, sada su naši, mislim, sad je put puno lakši. Ne znam, nije isto putovati avionom i, ne znam, ići sa karavanom, s devama, hiljadu kilometara na hač, kada su ljudi išli pola godine i vraćali se. Ali opet je put. I putnik je, on je u mjestu u kojem ne poznaje ljude, gdje mu je mnogo toga strano, gdje se ne snalazi, gdje ako ga zadesi neka poteškoća, njemu je to teže nego, odijete, evo, ne znam, odijete do Konjica, pukne ti guma, nije to kao da ti je puklao ovdje. Ne znam, ti ovdje znaš, a baba, zovniješ odmah, aj možeš doći, tamo vam i ti to odra, ali tamo ne, znači odmah je neka je neugodno. Zato Allah Dželešanu, i pazite, ovo je poklon od uzvišenog gospodara,
Kaže poslanik alejhi selam, ovdje na primjer kaže jedan od ashaba pita Omara radijallahu an, kaže a što bi ovaj, jer kaže gospodar kada idete po zemlji nije vam grije namaz kratiti. Ako se bojite da će vam neprijatelj smutnju, da će vam nevjernici smutnju učiniti, jer nevjernici su doista otvoreni neprijatelji. Sad kažu učenjaci, neki kažu da je uvjet da bi uopšte da bi kratili jeste da čovjek ima neku nesigurnost, da ima strah. Onda kaže, onda pita jedan od ashaba, Omer radijallahu anhu kaže, a što kratimo, kaže, nije mi jasno što kratimo namaz kad nemamo nikakvog straha. Nakon u posljednjim danima života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je poslanik rekao moja čovjek, kada je Medina, već znate kako je, kada je bilo jedno politička sigurnost. Kaže, što sad kratimo kad neće nam nevjernici smut? Kaže, Omer radijallahu anhu, ja sam pitao isto, nije mi bilo jasno, ja sam se pitao. Pa kaže, poslanik sallallahu im je kazao, kaže, to je milostinja, to je sadaka, to je milost koju vam Allah podaruje, pa kaže, uzmite njegovu milost. Znači, Allah ti olakšao tu stvar da kada ideš na put, četverorekatni namaze, mi znamo. Znači, to su mektevske lekcije. Imamo četverorekatni namaze, podni namaz, kindija namaz, jacija namaz, kraćujemo na dva rekata. Sabah i jakšam ne kratimo, vitre klanjamo tri rekata. Sunnete ne moramo da klanjamo, ali pazi, ako insan može da klanja, ako može da prispije na svaki namaz u džemat, znači nije mu grije. Znači, on klanja za imamo, kako klanja. Ako hoće da klanja sunete, može da klanja sunete. Znači, neće mu biti ovaj grijeh. Kaže također Ebu Bekr ibn Ebi Šejbe, predaje od Ibn Abbas radijallahu koji kaže, klanjali smo sa Allahom poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, između Mekke i Medine, po dva rekata, iako smo, kaže, bili sigurni, iako se nismo nikoga bojali. Znači, to je Allah Lišanu dao musafiru, vrlo kasnije ćemo, vjerojatno će i ovi kasnije predavači nešto spomenuti, pa ste vi znate kakav je status musafira, vi znate, gledajte, ima neki hikmet od gospodara, mi možda ne možemo ni da razumijemo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, trojici se dova ne odbija. Jedan od te trojice jeste, kaže, musafir dok se ne vrati svoju kuću. Znači, gledajte, samo počast musafirluka, putovanja. Znači, da čovjek da čini neko putovanje rad nekog hajra, da nešto vidi, da uzme neki ibret, da posjeti nekoga baba, da odije svojoj rodbini, umra, da ne govorimo i tako dalje. Kaže, poslanik alejhi selam, dok se čovjek ne vrati, Allah dželešanu mu prima dovu. Gledajte kako je njegovo stanje. I nije ni čudo što je Allah dželešanu dozvolio da se skraćuju namaz. Ja bih volio ipak, ja pitao sam Zamara, hoće li biti problem ako da, evo, pored ove teme, da povežemo s jednom vrlo bitnom stvari, a to je uopćeno namaz i posebno da vidimo sabah namaz. To je boljka naša, ljudi, to je rak rana. Allah, to je naša rak rana. Prvo, inače naš namaz, kakav je naš namaz, i druga stvar, sabah namaz. To je, ljudi, to je svakodnevni test. Trebao bi svako od nas, ja prvi, propuliti. Trebao bi svako od nas, dva rekata, nema vezu sa uzvišenom vama. Vidite ovo druga stvar. Kad pomislite ovo je meni isto i bilo. Naše tijelo, mi smo stvoreni sam da klanjamo. Ljudi, mi smo ovdje. Pazi, mi smo ovdje na dunjalu. Samo da obožavamo Allaha. Ni zbog čeg drugog. Ne da završimo fakultet. Ne. Ne da se zaposlimo. Ne da se oženimo. Vidite, sve ovo je sredstvo za što? Da robuju Allahu. I kad razmišljate, evo, nako malo, evo, da razmislite. Vidite ovo, vi znate svi, tu o mirađu govorimo, kad kaže poslanik alejhi selam, silazi do Musa alejhi selam, i kad mu kaže Musa alejhi selam, šta ti je naredio tvoj gospodar, on kaže, naredio mi 50 namaza. Ljudi, vidite ovo. 50 dnevnih namaza po dva rekata. To je 25 onaj, kako zove, puta da u toku dana da klanjamo dva rekata. Znači, svaki sat mi bi, da je to ostalo na tom, mi bi trebalo klanjati dva rekata. Mi bi čitav dan samo klanjali. U suštini, to mi i treba raditi. To je suština. Da mi vazda budemo u namazu i u vezi sa Allahom Dželešanu. Jer svaki put kad klanjamo, Allah nam piše 10 rekata. I od podne do ikindije, mi se ponašamo isto kada klanjamo. Od ikindije do akšama, mi smo opet u namazu. Kod čeka drugi
sad od akšama čeka jaci. Na nijeti ja neću izaći, ja čekam jaci. Znači mi u suštini trebalo bi samo ovdje da klanjamo. Što kaže Isa alejhi selam kad ga pitali što ne gradite, što ne gradite kuće. Kaže Isa alejhi selam, nama su dovoljne ruševine od onih koji živjeli prije nas. Što smo mi tu? Jesmo mi tu da žderimo ovdje? Pa nismo, ali jesmo. Jesmo. Da kupujemo, ne znam, ovo, da, ne, da se, da se jedni drugima najdećemo tako. Nismo, ali jesmo. Ti bi da jesmo. E to je suština. Mi bi stalno trebali da budemo na nas. I na kraju, evo, samo ovi 3-4 minuta, zato što prošli put smo prekargašili, samo nekoliko stvari ovom, o sabah na nas. Ljudi, našim majkama, evo ovim djevojkama, pazi, džemate za nas muškarce, volan, ja, vidite, prva stvar, da ja se ibretim lavi, divim ljudima koji dolaze u džemat na nama. I ne ljudima koji nemaju šta da rade, onako, razumiješ, pa dolazi nekad, ne znam, što je došlo navika, razumiješ. Ne, nek imaš ljudi koji rade, ili studira, ili obu, lonu, tamo, ali on trči da stigne na nama. E tim ljudima se ja ibretim. Posebno sabah na nama. Jer u te, ja neka ovako, kao imam, ja nijem kud, ja to moram doći. Razumiješ? Mislim, to je moj imani, Boga mi, šta ću? Mislim, mogu nekada kažem ljudima, ali ne mogu daležiti. Ali nekako moj život je vezan za sabah. Vazda, ja sam bio, znači, odgajatelj do medrese, budio djecu na sabah, ja ih budio na sabah. A imao čvrst san, teško mi bilo ustav. I onda, razumiješ? Znači, nekako mi je vezan. Ali Allah, najdraži dio dana, meni, čaroban dio dana, je sabah. I posle izlaska iz džamije, posle sabah, kad izađem iz džamije, to je ta jutro, kako god da je. To je meni najlepši dio dana, Allah. Tad smo najmirniji ljudi. I to ko ne osjeća. I ko klanja beš vakat ljudi. Mora se potruditi da dolazi. Ne može odmah se. Ne možeš ti juče raditi neki haram, veliki grijeh. Pa sad, da ti sam od sebe očekuješ, treba nešto i da se svari. Ali ja se ibretim, ja tu kajem ljudima, Allah, iskudu. Ja se ibretim kako ne pokuša čovjek. Hadži, ja znam da on klanja bešvak i nikad ne dođe na sabah. Pa dobro, ko to radi sad upola pet na sabah? Nikako. Znači lažu. Znači lažu da radi nešto. Znači neće da dođe. A ljudi, da vam nešto kažu. Naše ogledalo, Allah, naših stanja, vjerujte u sada. Ne džuma, ne halke ove predavanja, ne neke skupove. Sabah. Sabah je naše mjerilo. Ja to ide puta kajem svojim ljudima. Neki se ljute zato što ne dolazi na sabah, pa onda ljute se, ja čujem sa strane, znaš, kažu, ne znam što on volko govori ovako. Onako ja im kažem, heklajte sa ženama zajedno kući, klanjajte sa njima. Pa heklaj. Pa šta radiš upola pet sad ti? Još sam uveo jednu stvar da im još otežam pred Allahom Dželešanu. Allahom. Da im budem sjedok na sudnjem danu. Da nisu htjeli. I opet ne dolazi. I mi imamo sabah. Borimo se mi, ja na primjer Ruslan Džumata, ja se borim. Stalno moraš, razumiješ. Ali vama govorim. Vama ne bude mjera. Vama je vaš rengen. Sabah. Nema izgovora. Ja kajem, ima izgovora ljudi koji su bolesni. Ima ljudi, ja znam on nekak zove, ima ljudi, na primjer, ima terapiju neku, ima ovu, ima ono, ne može, ja znam, na primjer, neki moja varma problema, ne znam, sa stomakom, s probom, ovako, ne može. Allah zna ko može, ko ne može. Allah zna ko laže, ko ne laže. Allah zna ovo. Tako da, vjerujte, znači, vama muškarci, vi, saba, nema, pa vi znate, nema namaza, onaj komši džami, osim džami. Znači, mi moramo trčati u džami, naša srca moraju da budu vezana za džami. Što je tu? Što je takav hikmet? Allah zna. Samo Allah ljudi zna. Šta bi nam bilo kad bi mi poslušali poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kad bi svi išli u džemat na namaz? Mi kontamo, pa šta bi se promijenilo? Promijenilo bi se puno toga. Vidite ovo, na primjer. Kažu ashabi, samo otvoreni munafici za koje smo mi bili sigurni da su munafici, nisu dolazili u džemat sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Zamisli to. Znači, bolan munafik. I svi ashabi znaju ono, da su oni sa Abdullah ibn Ubej,
Ebin Selulom, da su protiv poslanika i salama, i oni znaju, i čim neko ne dolazi, namjerno izbjegava one džematom, kao, ništa, nećemo mi njih proglašavati, nisam ja taj ko će proglašavati. Ali zar se ne bojim? Što ću bolan s njima? Što nije moje mjesto tu? Možda budem s pejgamberom, možda budem džematom. Vidite, kakve tajne, gledajte ovo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, samo nekog hadisa, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko obavi jaciju džematu, kao da je pola noći proveo na kijamu. Gledajte, bolan, pa gledajte ovi počas. Da je pola noći proveo na kijamu, klanio. Kaže, ko obavi saba, kaže, ko obavi saba u džematu, kao da je čitav noć proveo na kijamu. Čitav noć, Allah ti piše nagradu kao da si obavio nagradu. To je, samo budala ovu priliku neće da uzme. Allah, samo budala, meni ne treba. Treba će kad predstaviš, vićeš. Svaka trenutak će ti treba dobiti. Kaže, poslanik ih salam, kaže, ko obavi sabah namaz, on je u Allahovoj zaštiti i okri. Ljudi, koga Allah štiti? Na hiljadu načina. Nema niko, za njeg nema straha. Koga Allah ne čuva. Koga Allah pusti samog sebe. To mi je sve opasnost. Njemu je travka opasnost da ne pogleda. Vjerujte. Ako ga Allah rešava neću. Gledaj, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, obraduj potpunim svjetlom na kijametskom danu. Kaže, oni koji pješače po mraku do mešćida. Pa vi znate, gledajte ovo. Gledaj i vidi. Ovo se neće promijeniti do sudnjih dana. Mogu neboderi biti po nebesima, da nema nikad. Džemat će ostati. Njegova važnost se osjeća. Znači, nema promjeni. Ne možeš ti, danas je drugo vrijeme ovo ono, a ma tebi je drugo vrijeme zato što ti lažeš sam sebi. Isto je vrijeme. I ista je obaveza džemata. A Allah zna ko može, ko ne može. Allah zna ko može izaći s posla, ko ne može. Ko može doći na sabah. Evo, niko ne radi na sabah. Gdje smo na sabah? Nema nas na sabah. Nema nas na sabah. Nema nas, nema me. Allah zna, ja uvijek sam sebe pitam. Kakav bi bio da nisam imao? Bil dolazio ko neki moje ovaj džemat. Allah mi pitao sam. Bio tako redovan. Molim Allah da nam da iskrenost u našim djelom ljudi. Samo da nam da iskrenost u našim djelom. Evo i u mom poslu, u mom pozivu i vama svima, da budemo iskreni onome što radimo. Ali pitan sam sebi i razmišljam. Bil ja padao na sežu svaki sabah ko što padam sad. Borba je tu. Borba je meni koji znam da mora i da me ljudi čekaju da klanju. A mogu misli kakva je vama borba. Pa kaže, ono imate adijes, poslanika i sama, kaže, Allah se zadivio dvojica. Kaže, jedan od njih je, kaže, čovjek koji je naveče iz svoje postelje usto ostavio svoju ženu i djecu da klanja noćni namaz. Bolan, razumiješ, baciti, ustat, uzeti abdest, klanjat naveče dva rekata, spava, pospava, umoran, mako. Kaže, Allah mu se zadivio. To je borba. Ali nema bez borbe ništa. Mi to vidimo sad u Gazi. Nema svaku dobru stvar je borba, predvodio je borba. Bez borbi nema dženeta. Šta kaže Allah Šanu? Šta mislite ući u dženet, a da kažete samo laj laj? Šta ima? Kaže Allah Šanu, pa mi smo ih iskušavali toliko. Vidio, gledaj kog su iskušali. Jel vi mislite da mi nećemo biti svako od nas iskušavan i kolektivno i pojedinačno? Kaže, mi smo ih toliko iskušavali. Da su i poslani i vjernici sa njim rekli, pa kad će doći Allahova pomoć? Kaže Allah, ela ine nasr Allahil karim, Allahova pomoć je blizu. Koliko je bilo teško. Mi imamo priliku u miru, vidi, mir, ne pada, ništa, ne, niko nas ne ubija, niko nas ne smije, ni. Bolan, imaš priliku, tu u sebi pokazuješ kakav si borac, kakav si muđaj, oček si stvoren, oček si napravljen. Pošustati ili nije šustati? Mi sad pametujemo o nečemu nekoj, i sad vidi, pazi ja, sad mi pametujemo o Gazi, ono nikad nije ustao na sada. Pa ti nisi ustao na sada, neka šta ti imaš priča? Tebi je borba ovdje, da je ovu borbu izvedi. I vjerujte, da umet ove borbe izvedi, Allah promijenio njegovo stanje, jer svakako umet ne mijenja stanje. Jesu ashabi promijenili svoje stanje? Ne. Šta kaže Allah Dželešanu? Da si dao sve što si imao ko sam nikoli islam, ti ne bi skupio srca ashaba. Znači, ne mijenjamo mi. Naš posao nije da mi promijenimo naše stanje. To je posao gospodara.
Šta je naš posao? Da ustanemo na sabah. Ustajemo na sabah. Ne ustajemo na sabah. Hoće nam Allah pomijeniti? Nećemo. Nećemo. Ne, vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. Matematika. I to kaže, vidi ovo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ko klanja sabah i kindiju, berden, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Vidi ovo, ući će u džennet. Hadis, ja sam ko što sunce vidi. Ko klanja kindiju i sabah redovno u džematu, bdi na tim namazom, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ući u džennet. Također, ovo prenosi imam Buhari, imam Muslim, ako nekog interesuje vjerodostojnost. Kaže, također poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, među vama se smjenjuju meleki noću i dan, a u vrijeme sabaha i kindije se sastaju i odlaze. Zatim oni koji zbili među vama uzdižu se gospodaru, Allah ih pita. Vidite ljudi, Allah pita meleke. Sad ko fol, Allah danas ne pita jer je moderno vrijeme. Pita svaki dan. Znači ništa se nije promijenilo. Kaže, šta radi moji robo? Kaže, meleki tada odgovaraju, nas smo ih u namazu i ostali smo ih u namazu. Na kindi i na sabah. Za saba, znate, Allah šan kaže u namazu, kaže, za saba, kaj mnogi pristuju saba. Ovo, posebno, na to, u to vrijeme. Pazi, za nama meleki klanjaju. Oni su okruženi, tu smo. Oni nam daju, bodrije nas. Pa pazi, amen tu bila. Gomela je keti. Posle Allah, vjerujemo Allah, iz Mekteva, vjerujemo Allah i Allah je melek. Koji pomažu vjernike, pa jesu pomogli na bedu, pa jesu pomogli na bedu. Jesu nas pomogli u bosu, pa jesu Allah, ima kerame, hiljada ljudi, koliko je ljudi reklo, da je osjetio bolan nešto. Pa nismo mi dobili ovu bitku, ovo je Allahova milost. I ovo što smo upućeni je Allahova milost. I sve je gospodar, sve mi što imamo, i ovaj razum, i što padamo na sežnu, ovo je Allahova milost prema nama. Vidite, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidi ovo, gledaj. Kaže, bili smo pod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on pogleda u mjesec, a kaže, bijaše noć uštapa punog mjeseca i reče, kaže, zaista ćete vidjeti svog gospodara kao što vidite ovaj mjesec. Nimalo se nećete namučiti u njegovom viđenju. I vidi, kao da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, koji je uslov da bi ga vidio. Kaže, pa ako ste u stanju da vas ne prođe namaz prije izlaska sunca i prije njegovog zalaska, sabah i kindija, kaže da tako postupi. Nama je najveća nagrada. Koja je najveća nagrada dženeta na sudnji dan, kad vidi svog gospodara? Sve ostalo će zaboraviti. Sve što budu imali, ne znam ovo, sve će zaboraviti kad vidi svog gospodara. Ko će ga vidjeti? Jedan od evo uvjeta, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, možete da vas ne prođe sabah i kindija. Hoćemo li mi prespavati nekad sabah? Hoćemo, vole. Hoćeš, pa ne možeš, nisi roba. Ali šta je bitno? Da ti ne bude svejedno. Da ti ne bude svejedno što si prespao sada. Ili ako ne odeš džema, da ti ne bude svejedno. Kad ustaneš, vidi, ustaneš, zakasnio si. Već znaš da su ljudi klanja. Kazni sebi. Odi u džami. Odi u džami, pobijed šeita. Sutra će tom budi. Da ne moraš da se bojiš sam. Već to najista živio, da ne moram kasnije da se bijemo, da i ja malo prilagim. Znači, bori, moraš se boriti. Pazi, svako od nas, Allah, nema bez borbe ljudi, Boga, ime nije isto, svima je borba. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, opisujući munafike, kaže, nema teži namaza dvoličnjacima od sabaha i jaci. Danas Allah sačuva munafikluka, jer će oni biti na samom džehennemu. Kaže, Allah je opisuje, kaže, kad ustaju na namaz, kaže, ustaju lijeno, brsko im, jedva vuku se da dođu, da bi se prikazali pred ljudima, samo da bi ljudi pikali. Zato vjernik kad ustaje, kaže, bismillah, ode uzme abdest, razveže drugi uzao, ode klanja, razveže treći uzao, namo pohodi iz poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Mi to. Kaže, a da znaju šta je u njima, otišli bi na njih, pa makar pušući. Allah zna samo kakve tajne sabah namaz nudi. Ljudi mi ne znamo. Ne možemo sve dopuštiti i objasniti. Kaže, htio sam narediti mu jeznu. Opet, ovo je hadis koji bilježi imam Buhari, imam Muslim. Gledajte koliko je oba. Kaže, htio sam narediti mu jeznu da prouči kamet i zapovijeti nekome da bude imam svijetu. A da ja uzmem nekoliko bakli vatre i zapalim kuće onome koji nije izašao u džamiju na nama. Aha. Tu kaže, poslanik sam. Znači, gori ti kuća, i ti izgori u nju. Tvoje mjesto nije u kući na sabah. Tvoje mjesto je u džamatu za imama.
Tu je tvoje mjesto u vrijeme sabah namaza. Ne, nigdje drugo. Ljudi, nigdje drugo. To što ti sam sebi daješ opravdanje, moraš ušist, moraš ovo. To je tvoj problem. Ili moj problem. I na kraju, evo, kaže poslanik sa sallam, na kraju, evo, neću više, ovaj hadis posljednji, kaže, šetan čovjeku koji nepravilno legne u krevet, na glavi zaveže tri uzla. Pa kaže, ako se probudi i spomeni Allaha, znači kad čovjek se probudi, bismillah, spomeni gospodara, kaže, jedan od tih uzlova se odriješi. Pa kaže, ako uzme abdest, kaže, odriješi se drugi uzal. Kaže, ako obavi namaz, raži je sabah namaz, razriješi se i treći uzal. Pa kaže, insan osvan je raspoložen, aktivan i spreman. A ako uzlovi ostanu zavijezan, insan ostane neraspoložen, mrzovoljan, lijen i nespreman za bilo šta. Nikakav, on vas zna nikakav. On je mogao spavati 10 sati, on nikad se neće naspavati. Nikad. Vjerujte. Nemojte matematički da gledate koliko ste spavali sati, hoćete li se naspavati. To nema veze. Vjerujte. To nema veze. Čovjek može, Allah da, ko daje snagu sve? Allah, gospoda. Ako čovjek ustane na noći namaz i klanja namaz, nemoj nikada misli da će zbog toga ujutro biti pospao. To mu samo mora dati snagu. To mu samo mora dati snagu. Mora vjerovati u to. I ako ustane na sabah, pazi, i odi u džamu, i opet se vrati, ima sat vremena do, ne znam, do posla. Malo je to i nezgodno. Vjeruj, nemoj da misli da će ujutro biti nenaspavan na poslu. Jer on će biti raspoloženi 10 puta nego onaj koji nije kod njega. Zapravo. Jer će mu Allah dželešanu, ko daje snagu? La havla vala kuvvete illa billah. Ko daje raspoloženje, elan, elastičnost, tvrstoću? Pa gospoda, ne daje san. Ne daje san. Nego gospoda. Onome koji pokaže spravnost. Ljudi, ja molim Allah dželešanu da se popravi. Moramo klanjati sa Boga. To nam je gledalo. Vi svaku u svom džematu, koliko god da je džame, daleko. Vjerujte, ja imam takvih primjera da se zastidi. Imam maka, s Dobrinje dolazi onaj, kod mene je ulužana na sada. Allah, čitav Ramazan dolazi. Ja kajem ovdje, kod tam doselili u ovdje, ono negdje doselili, kod kaj je s Dobrinje? Ja, rabi, on s Dobrinje došao, 5000 ljudi, ulužana spava. A koga Allah uputi? Koga Allah uputi? Pazi, Allah ga je učvrstio, Allah ga je doveo tome. A koga će Allah uputi? Koga će Allah ojačati? Onaj ko želi gospoda. Pazi, i ti ćeš ustajati na sabah, ako to stvarno iskreno budeš želio i žudio za te. Allah će dati snagu, pa će te on voditi. Neće ništa to biti otišno s ti nešto jak, naspavno. Gospodar će ti dati, i to je milost od gospodara, da te počasti i da budeš jedan od sabahskih ljudi. Da vidiš Allah rješava na sudnji dan. Molim gospodara da se mi popravimo, braćo, da se ja popravim, da svako od nas popravi pojedinačno, da nam da iskrenost u našem djelovanju, vjerovanju. Molim Allah dželešanu da nam da snagu. Molim gospodara da ojača umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah dželešanu da ovoj našoj braći, našoj braći u Gazi da pobjedu nad dušmanima, oni koji čine genocid, da ih gospodar kazni kaznom kako nikad nije kaznio nikoga na ovom. Ovo što oni rade pred očima cijelog svijeta i nemoć koju mi pokazujemo samo je djelo naših duša, naših tijela, naših prsa i naših grijeha. Ovo je samo nemoć, zapamtite, dolazi od grijeha. Snaga dolazi sa pokornošću gospodara. Zapamtite ovo. Kad god si nemoćan, slab i mrljav, to je samo zbog grijeha. Snaga, kuvvet, elan, samo zbog tvojeg želje za gospodara. Da nas Allah učvrsti, da nas ovako uvede u džennet, tuž poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a vjerovjesnika, poslanika, ashaba, rasulullah, sallallahu alejhi ve sellem, šehida, iskreni, dobro. Allah vam dao svako dobro. Hvala.